Vlada Srbije donela je uredbu o uslovima i načinu utvrđivanja godišnje boravišne takse za fizičko lice koje pruža ugostiteljske usluge smeštaja u objektima domaće radinosti i seoskom turističkom domaćinstvu, a kreću se od 1000 do 3300 dinara po ležaju ili kamp mestu. Odluka vlade stupa na snagu danas, a obveznik plaćanja je fizičko lice koje posjeduje rešenje o kategorizaciji i pruža usluge smeštaja u objektima domaće radinosti, kuća, apartman i soba, kao i seoskim turističkim domaćinstvima koji imaju od ukupno 30 ležaja ili do 20 kamp parcela. Visina godišnje boravišne takse kreće se u zavisnosti od teritorije na kojoj se ugostiteljski objekat nalazi, pa je za prvu kategoriju turističkog mesta najskuplja 3300 dinara po ležaju ili kamp parceli, a za drugu kategoriju 2600. Godišnja taksa za ležaj u trećoj kategoriji turističkog mesta je 2000 dinara, u četvrtoj 1300, ako se ugostiteljski objekat ne nalazi u granicama turističkog mesta, onda je to 1000 dinara. Boravišna taksa za tekuću godinu plaća se kvartalno do petog u mesecu za prethodni kvartal uplatom u budžet lokalne samouprave. Srbiju će tokom 2019. godine posetiti rekordnih 130.000 kineskih turista, a očekuje se da oni u našoj zemlji potroše oko 143 miliona evra, to je procena stručnjaka. Kinezi u Srbiji u proseku borave 6 dana, za to vreme potroše oko 1100 evra. Gosti sa Dalekog istoka najviše vole da obilaze naše manastire, obožavaju Novaka Đokovića i ne propuštaju šoping u tržnim centrima. Dolaze uglavnom mladi ljudi koji odsedaju u najboljim hotelima, jedu u ekskluzivnim restoranima i veoma su zainteresovani za provod. Ministar turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić kaže da se broj kineskih turista drastično povećao prethodnih godina i da će još da raste. Do kraja godine doći će nam bar za 30% više turista iz Kine nego prošle godine, kada ih je bilo 102.531. Ne zaboravite da smo proglašeni za evropsku zemlju koja je prošle godine imala najveći procentualni rast broja gostiju iz Kine. Nećemo stati na tome, pa ćemo i ove godine voditi posebnu kampanju na lokalnom kineskom pretraživaču kako bismo privukli što više turista, navodi Ljajić. Srbija je destinacija sa drugim najvećim rastom noćenja i dolazaka stranih turista u Evropi tokom 2018. godine. Prema izveštaju Evropske turističke komisije, Srbija je ostvarila najveći porast broja kineskih turista i na prvom mestu je u odnosu na ostale evropske destinacije sa rastom većim od 100%, saopštila je Turistička organizacija Srbije. U analizi Evropske turističke komisije navedeno je da su razlozi za rast broja stranih turista bezvizni režim koji Srbija ima sa Kinom, kao i intenzivne online kampanje.